Parlamentarna skupština Bosne i Hercegovine na sjednici zastupničkog doma održanoj 12. oktobra 2004. i sjednici Doma naroda održanoj 21. oktobra iste godine usvojila je zakon o nestalim osobama, kojim je prvo pravo članova porodice nestalih pravo da znaju, to jest da nadležne ustanove čine sve kako bi porodice saznale za sudbinu svojih najmilijih, njihovo prebivalište ili ako su mrtvi okolnosti, uzrok smrti i mjesto gdje su ukopani, ukoliko je takvo mjesto poznato i da dobiju posmrtne ostatke. Ovaj se zakon odnosi na osobe nestale u razdoblju od 30. oktobra 1991. do 14. februara 1996. godine. Smilja Mitrović, predsjednica Udruženja nestalih boraca i civila Sembere i Majevice, veoma je direktna. Institucije ne rade svoj posao, a članovi porodica nestalih osoba već su po odmaklim godinama. Oni imaju toliko mogućnosti da hoće promijeniti svoj pravilnik o radu, da idu prema vojsci, još dok imamo ovi ljudi koji su živi, borci i komandanti na nivou BiH, zajednička vojska, koja bi nam mogla dati neke informacije o grobnim mjestima. Međutim, to ide jako sporo, oni kao nemaju nadležnost da pritišću te ustanove, kao nisu za to ovlašteni. Međutim, što mi porodice ne možemo da čekamo. Mi, recimo, naša udruženja na nivou Republike Srpske su gubitnici, jer naše porodice umiru. I faktički mi tražimo da se mijenja neki način boljeg rada, bolje saradnje. Nakon 26 godina mi ne možemo da riješimo problem. 1995. godine, prisjeća se Smilja, u zapadnom dijelu Krajine nestalo je u tri dana 2700 vojnika i civila. Tada je nastalo i udruženje, sve sa ciljem da se pronađu članovi porodice. Cilj je i danas isti, kaže ona, kako svima u udruženju, tako i njoj, koja već 26. godinu traži sina jedinca. I onda smo se, naravno, saglasili, idemo vlastima, idemo tužilaštvo, idemo sudovima, prema njima da to rešavam. Međutim, tu je bilo skrivanjem masovnih grobnica, pojedinačni, ne daju informacije, onda je, naravno, mi sad nemamo drugog modusa kako da radimo. Mi smo sve svoje aktivnosti i načine dajemo od sebe i dajemo informacije. Te informacije završe negdje, nema ni odgovora, ni od istražitelja, ni od instituta, ni od Centra za istraživanje rata i ratnih zločina. Institucije troše ogroman novac, niko ih ne kontroliše, sve ostaje na pukim obećanjima, a zakoni su samo mrtvo slovo na papiru. Nakon 26 godina pitanje nestalih osoba još uvijek stoji neriješeno, a bez toga, kaže Mitrovićeva, nema suživota u Bosni i Hercegovini. A na to dodaje i poražavajuću činjenicu da su i oni koji su do sada osuđeni za svoje zločine, osuđeni na mizerne kazne, a žrtva svakog, a ne samo jednog naroda, trebala bi biti podjednako važna. Nestali borci i civili Republike Srpske ne smiju biti zaboravljeni.